U svim uzorcima fiskalnih računa koje je analizirala alternativa za bezbjednije hemikalije iz Srbije, prisustvo bisfenola A je oko 40 puta veće od dozvoljene koncentracije 0,02. Evropska unija je već na putu da zaštiti svoje potrošače. Upravo je to bio razlog da Evropska unija donese zabranu, odnosno ograničenje o prisustvu ove hemikalije u fiskalnim računima, odnosno u termalnom papiru. Ta odluka je donesena još u decembru 2016. godine, ali je obavezna primjena ove odluke od januara 2020. godine. Bisfenol A ima ulogu razređivača boje kako bi sadržaj računa bio vidljivi i nije hemijski vezan za papir, tako da pri kontaktu može da se apsorbuje u kožu i izazove različite komplikacije. Bisfenol A je hemikalija kojeg je Evropska agencija za hemikalije proglasila 2017. godine kao endokrini disruptor, odnosno hemikalija koja se u organizmu remeti naš endokrinološki status. Ponaša se kao hormon i izaziva mnogobrojne probleme u smislu metaboličkih, reproduktivnih i moguće neuroloških simptoma. Najopasnije je za djecu i za taj rani uzrast, a naravno i za ostale. Moguće je proizvesti proizvod bez te hemikalije. Niko od Podgoričana u našoj anketi ne zna za štetnu hemikaliju na fiskalnim računima. Vjerovatno da jesu, ali nisam čula. Ne, nisam uopšte. S obzirom da se o zdravlju populacije vodi vrlo malo računa u celom ovom regionu, to me ne iznenađuje. Od trgovaca u Crnoj Gori, međutim, dobijamo potvrdu da znaju za štetnost termalnih rolni koje koriste na kasama, ali da ipak čekaju kad će nadležne institucije reagovati. Upravo kada su termorolne u pitanju, naše radnice koje rade na kasama najugroženije, tako da je to neki korak napred koji ćemo sigurno sprovesti. Imamo povjerenje u naše institucije, čim one daju signal i jedno ozbiljno obavještenje o analizi koju su izvršili, mi ćemo postupiti u skladu sa svim pravilima. Bićemo sigurno prvi u tom. Crna Gora do sada nije preduzela nikakve korake po ovom pitanju. Ne znaju ništa, kako su nam rekli, ni u Centru za zaštitu potrošača. Njihova predstavnica Olga Nikčević u telefonskom razgovoru čak nam je kazala da ih ne zanimaju nikakva nova istraživanja. Potrošačima preostaje da se zaštite tako što neće stavljati račune u kesu sa sirovim namirnicama, da operu ruke nakon kontakta sa fiskalnim računima, kao i da kopiraju račune koji podliježu garanciji.